Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pred sam smak svijeta ili pred početak tih događaja koji budu dolazili, doći će, kaže, dani, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doslovno kako je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, yenzilu fiha al-jahlu, gdje će se, kaže, spustiti neznanje. Al-jahl jeste neznanje. Nepismenost. Nepismenost, ali vjerska nepismenost prvenstveno. I sve ono što je sa tim vezano, od bluda i nemorala i drugih stvari. Kad insan nema vjerske spoznaje, sve drugo se veže jedno za drugo. Jenzilu fihel džehlu, kada će se znači u to vrijeme rasprostraniti ili spustiti, dolazi doslovno neznanje. وَيُرْفَوْ فِيهَ الْعِلْمُ, a gdje će se u to vremenu, kaže, znanje uzdignuti. Kad se uzdigne znanje, u rivajetu drugom dolazi prvo da će se uzdignuti znanje, a zatim da će se spustiti na znanje. Isto ga bilježi Buhari, odmah nakon ovoga. Dakle, kad se nešto uzdigne, mora na to mjesto doći nešto drugo. Što je suprotno tome. Zar nismo u vremenu kada se znanje uzdiglo? Mi smo komentarisali, sjećate se, rivajet kod Buharije, da će Allah Želešanuhu uzdignuti znanje kako? Čime? Smrću učenjaka. Nestankom. Izumiranjem učenih ljudi. A kada budu izumirali učeni ljudi, na njihova mjesta će morat neko da sjedni. I sjest će onaj ko nije tome dostojan. Danas sam držio hudbe, braćo moja draga, po mesdžidima ljudi koji ne znaju ništa o Allahu Dželešanu vjeru. Ejna. Pustimo sada po džamijama, nego napred govorimo o mesdžidima. Oni koji su, kažu na menheđu, stavili su na mimbere ljude koji nisu dostojni da podučavaju sufari. Ja mu ne bi dao. Da podučava nekog sufari, ja mu ne bi dao. Kada nestane učeni, mora na njegovo mjesto neko sjest. A na njegovo će mjesto da sjedne onaj koji je najviše hrabar, ne onaj koji je najviše učen. Hrabar, koja hrabrost? I to se dogodilo ovdje u ovoj našoj lijepoj zemlji. Da stane nam bimber i da dersiti sa bimbera onaj koji nije njemu podesan. Braćo, na tome mimberu su stajale noge najčasnijeg groba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo prigovarali institucijama islamskim kako na mimbere postavljaju one koji nisu dolični toga mimbera, koji nemaju znanja. A iste greške i gore smo uradili. I gore smo uradili.